Por mi je smakrit që nga mbohon, ti që i kishë, po më nëse zëbërëshme të gajë dhe malë të mora, në këmjë e më të ojë balonë, kur të kënë mirë e jepë i atë, në këmjë të janë të fosjetë. Puštamo zrak od njega van i gorionik koji ga grije. I to je sve. I samo hlađenjem i spuštenjem balona mijenjamo njegovu visinu i na različitim visinama hvatamo vjetrove koji pušu u različitom smjeru. S kojom je čovjek poletio, vraćamo se pjesu koji je dubila, hvatamo s njeg, markiza vlada su bili prvi piloti i od onda sve do danas se on jako malo izmijenio. Biti je ostao jedan zadnji pravi autoristički način letenja gdje nemaš fiksni plan leta, nego biti pustiš da te vjetar odnese i iznenadite sa mjestom. Zato moramo biti jako pažljivi prije nego što ćemo ići po letenja. Ja ću sad lagano, lagano van i za nekih pola sata ja se nadam da bi možda čak i mogli početi pravim balonima. Tako da hvala kad ste došli, uživajte u ovome još po tu sve ove dane. Obavite se. Treba, evo, pilot nam je tu. On je voljke zemaljske prente, priskromanje. Od kopča sad plin, povučemo košaru malo unutra, zatvorit ćemo ogradu i idemo dizgo. Are you not had some options in there is? Prioritete? Samo pošaljite slike odavde.
Znači, ovdje biti veselja, mi ćemo obaviti. Išta Karlovačko zvijezdno ljeto, zapratite na Instagramu i Facebooku i sve ćete vidjeti. Može. Koliko godina ima grad Karlovac ove godine? Šaptače ovdje, hvala, odlično. Evo, za šaptača jedan prigodni poklon, da vas možda motiviramo, da ne odete nam pokrati ove godine. Dok se vratim, nisi ćete odgovoriti. Znate ko je, koliko godina ove godine slavi grad Karlovac? Ovo je bilo najlakše pitanje ikada. Ajde, probamo nešto. Mobitel i salada. Otkud je taj balon? Kod je kupio balon? Nećeš mi se sravim sad. Malo lama. Ne baš briga, ti si sad grebao za vožnju na godinu.
Češka do pola grije.
Da ove naše promenade izgleda ovako živo, to stvarno je prizor. Htio bih da tako izgleda sad svaki dan do rođendana grada, jer će se svaki dan događati nešto. Jedan, pali! Ove! Daj neka mi neko ovo snimi, ja nam slovo drugo. Odlično prizor, odlično. Kratka pauza, 5 minuta da se dovolje vlade, idemo ponovno još jedno. U svojom minutu počinu sa svojim nastupom, vlađenom pavilonu. Zbog toga svira, očinu slušati dobro slova, imate priliku i uživati u našoj nominaciji na pavilonu u Zagrebu. Morate se složiti na svojoj pavilonu gledati da vam idete u ovom prizoru. To su pavilonu od suka, u isto vrijeme od 6 do 20. Neki su koji su tako mjeri, pa to je svojom pavilonu. Ja,
ima bend ovdje koji će nas... Se gubi signal. Ne, moramo težinu zamijeniti, ješi ti unutra. Pa da, ako ćeš nekom intervju, ako ćeš intervju nekom ti davati. Da, okej. Ne. Ja se maknite tam skroz u onaj kraj. Mora sjesko šara dođe. Dole, ruke, smogu. Ne, fali vam, ne možete silom uzmite veći čekić. Da? Može. Reci? 9 sati, što znači da spuštamo balone? Molim? Prvi klub. Thank you.
Šta je bilo tome? Nije dobro, neće sam se mi izaći na nam neće. Dojmovi. Odlično, stvarno dobro. Odlično. Baš bi volio letjeti, a ne samo tako malo lebljeti, ali mrak, mrak tako. Neće, moram se probati. Urlik. Uživati u noćnoj iluminaciji koju su mnogi vidjeli još jučer, vidjeli sada je posebna. Samo. Može desak se dobro svi snimati, ali desak jedan. O, drži. Thank you.
Ovo ide sada.